Srbija je izvoznik stabilnosti, žalimo za nevinim žrtvama, izjavio Stoltenberg. Nema pritiska u pravcu učlanjenja Srbije u NATO, preneo Vučić nakon sastanka u sedištu Alijanse. Besplatna provera vozila Automoto Savezu Srbije do 26. novembra. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg izjavio danas, posle sastanka sa premijerom Aleksandrom Vučićem, da je Srbija izvoznik stabilnosti u regionu. Stoltenberg je rekao da Severoatlantska alijansa poštuje vojnu neutralnost naše zemlje i izrazio žaljenje zbog nevinih žrtava NATO kampanje, odnosno svojevremenog bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Generalni sekretar alijanse zajedničku preskonferenciju sa Vučićem u Briselu počeo je pozdravom dobar dan na srpskom jeziku, istakavši da je Srbija u srcu Balkana, što je u srcu Evrope, te da značajno doprinosi na različite načine regionalnoj stabilnosti. On je ocenio da ima odličan sastanak sa premijerom Vučićem. Naveo je da je impresioniran reformama koje Srbija sprovodi kod kuće, te da NATO, a i on lično, pozdravlja angažovanje Srbije u situaciji sa izbjeglicama. Podržavamo napore Srbije na putu ka Evropskoj uniji, mislimo da je to dobro za Srbiju, za stabilnost i saradnju u Evropi, zaključio Stoltenberg. Premijer Aleksandar Vučić izjavio danas u Briselu posle sastanka u sedištu NATO da nije bilo pritisaka u pravcu učlanjenja Srbije u tu organizaciju. Vučić u izjavi novinarima istakao da alijansa poštuje vojnu neutralnost Srbije, ali da je NATO jedan od prvih partnera naše zemlje kada je reč o očuvanju mira, stabilnosti i ekonomskog napretka. Premijer je naveo da je tokom otvorenih razgovora sa Severoatlantskim savetom naglasio da se Srbija nalazi na evropskom putu, da ima dobre odnose sa Ruskom federacijom i da želi da unapređuje dobru saradnju sa alijansom. Razgovarali smo kako da očuvamo mir i stabilnost, jer građani Srbije treba da znaju da smo okruženi zemljama NATO i da je to jedan od prvih partnera sa kojim treba da razgovaramo ako hoćemo da imamo mir, punu stabilnost i ako hoćemo da razvijamo našu ekonomiju na slobodan način, naglasio je premijer Srbije nakon razgovora u sedištu NATO u Briselu. Vučić je ponovio da su se u sedištu NATO u Briselu svi pohvalili saradnjom koja postoji između Srbije i alijanse u različitim oblastima, od mirovnih operacija, borbe protiv terorizma, migrantske krize i zajedničkih obuka. Albanski premijer Edi Rama izjavio je da njegova zemlja nema nikakav plan niti nameru da susednim državama oduzima delove teritorija kako bi stvorila Veliku Albaniju, tvrdeći da su termin prirodna ili Velika Albanija izmislili drugi, prenosi danas radio televizija Crne Gore. Rama je u intervju u grčkoj televiziji Sky naveo da nema nameru da promeni granice Albanije, kao i da njegova zemlja nije nikada imala planove za proširenje teritorije protiv Grčke ili bilo koje susedne zemlje. Naglasio je da u školama u Albaniji ne postoji nikakva karta Velike Albanije, već da je reč o kartama zemalja regije gdje žive Albanci. Nemamo pravo da menjamo granice niti da uzmemo deo teritorije od Grčke, Srbije ili Makedonije i da na taj način stvaramo prirodnu Albaniju, rekao je Rama. Više od 1000 ljudi evakuisano je danas iz tržnog centra Sum u centru Moskve nakon što je izbio požar u kom niko nije povređen, javili su ruski mediji. Okolne saobraćajnice praktično su blokirane zbog velikog broja vatrogasnih vozila i hitne pomoći. Portparol Ruskog ministarstva za vanredne situacije saopštio da je požar izbio kada su se zapalile masne naslage u ventilacionom sistemu u podrumu kuhinje jednog kafića. TAS prenosi da je požar izbio na 6. spratu, a RIA Novosti navode da je oko 60 ljudi angažovano na gašenju požara. Srbija bi do 2020. godine mogla da izvozi informacione tehnologije vredne milijardu evra, izjavio je savjetnik za ekonomiju i investicije premijera Srbije Nemanja Stevanović. Otvarajući prvu konferenciju o digitalnoj ekonomiji u regionu, on je rekao da je trenutna vrednost izvoza IT sektora u Srbiji jednaka prošlogodišnjoj vrednosti izvoza koju je ostvario Fiat iz Kragujevca. Prema rečima Stevanovića, u Srbiji trenutno posluje oko 1400 inovativnih IT kompanija, a očekuje se da će u narednom periodu IT centar koji bi trebalo da bude otvoren u Inđiji i koji bi trebalo da bude prvi cyber grad u Srbiji, biti investirano 25 miliona evra. Državni sekretar u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije, Tijana Matić, kazala je da je jačanje IT preduzetništva ključ razvoja digitalne ekonomije u Srbiji. Automoto Savez Srbije, koji od 21. do 26. novembra organizuje tradicionalnu akciju besplatne provere tehničke ispravnosti vozila, pozvao je danas vozača da iskoriste tu mogućnost i dođu što većem broju na više od 90 linija za tehnički pregled AMSS-a širom Srbije. Predsjednik AMSS-a Mirko Butulija je na konferenciji za medije povodom akcije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo istakao da je dosadašnje iskustvo pokazalo u toj akciji da je svako treće vozilo neispravno, a da je broj neispravnih vozila verovatno i veći. Akcija se organizuje u saradnji sa Asocijacijom tehničkih pregleda vozila. MUP Srbije će od ponedeljka preduzeti niz aktivnosti za pojačanu kontrolu saobraćaja kada je reč o brzini, alkoholu i pojasevima. Također kontrolisat će se pojačanu tehnička ispravnost uređaja, ali i posjedovanje obavezne opreme, trouglova, zimske opreme i drugog. U Srbiji će sutra biti hladno jutro, ponegde slab mraz i magla, u toku dana u većem delu sunčano i toplo za ovo doba godine, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Kako se navodi, hladnije će biti samo u Timočkoj krajini uz postepeno smanjenje oblačnosti. Najniža temperatura biće od -2 do -6, a najviše od 11 do 17 stepeni, u Timočkoj krajini oko 8.
U Beogradu će biti sunčano i toplo, najniža temperatura 5, a najviše 14 stepeni. Ove i ostale informacije potražite na našem sajtu bktvnews.com.